Gajanje kornišona nije lako jer zahteva optimalne uslove za dobar rod i mnogo rada od setve do berbe. Ipak, isplati se, kažu u poljoprivrednom gazdinstvu Popović, u kojem se već 4 sezone bave proizvodnjom parijske sorte malih krastavaca. Trenutno naših, odnosno mojih krastavaca, ima na površini od 12 ari, a od ove godine radim i otkup. Kao što možete vidjeti, tu su mašine za klasiranje. Klasira se u 3 klase i imam 60 kooperanata koji rade za nas. Otkup se plaća po klasama. Za kilogram prve klase, u kojoj su najmanji krastavci od 3 do 6 cm dužine, otkupna cena je 90 dinara. Za drugu je 60, a za treću, u kojoj su kornišoni dugi od 9 do 12 cm, 17 dinara. Sezona branja i otkupa traje od početka jula do 20. septembra. Na dnevnom nivou reč je o tonama kornišona. Otkup nam je počeo pre 25 dana, tako da za sada su to još uvijek bile male količine, ali evo u poslednjih par dana smo već, na primjer, od svih tih 60, zapravo po 30 svakog dana, po 30 kooperanata imam na dnevnom nivou, otkupimo negde oko 6 tone. Uglavnom bude prosek, znači 5.700, 6.200, zavisi iz dana u dan. Kooperanti su sa teritorije opštine Vrnjačka Banja. Otkupljeni i u Podunavcima proizvedeni kornišoni preko firme iz Konjuha stižu do Mađarske. Sigurno tržište proizvođači su obezbedili kvalitetom. Svi ovde poštujemo pravila koje su oni naveli, to je da proizvod bude čist, da proizvod bude svež, znači ono što se danas ubere, to se danas i izvozi. Najveći neprijatelj kornišona je plamenjača, kažu u poljoprivrednom gazdinstvu Popović. Za normalan rast malih krastavaca potrebna je duža izloženost suncu, zbog toga je neophodno povremeno prskanje. Preparati su uglavnom sa 1 do 2 dana karence, to je opet ono što je dozvoljeno, što smije da se primjeni. Proizvodnja i otkup kornišona su porodični posao poljoprivrednog gazdinstva Popović, kojim se u Podunavcima bave Dragana i njeni roditelji. S obzirom da im dobro ide, razmišljaju o tome da sledeće godine prošire posao.